ovih silnih selekcija, koje su u takmičenju u ligama? Sve su u takmičenju osim škole košarke, znači ta najprva selekcija koja je bila sad na fotografisanju, sve su, znači 8 selekcija u takmičenju imamo ovdje. Znači za vikend 8 selekcija ili u Pirotu ili negde na putovanju? Tako, sa prvim timom i 9, osim toga bit će vikende kad počne mlađe ove najmlađe selekcije da igraju, bit će i 11 selekcije, jer ćemo da imamo dve selekcije mlađih pionira. Troškovi za putovanje zna se, a kad se igra ovde? Isto sve. Sudije, delegati, sve se plaća? Delegate, sudije, sve najnormalnije. Koliko godišnje koštaju ovi mlađi? Koliko se ulaže u njih? Dobro, sad je to neizvesno. Uglavnom da oni plaćaju članarine, tako da deo se finansira i od toga. Sve selekcije plaćaju članarine? Koji iznos? Selekcije. To je iznos negde na 1200 dinara i zavisi od selekcije, neki više, neki manje, ali u principu nije samo to dovoljno, u principu klub dotira vrlo